Na dnevnom redu 16. sednice Skupštine grada Vršca, pored najavljenih 24, našlo se još 10 dodatnih tačaka, pa je ukupno razmatrano 34 tačke. Na početku sednice potvrđen je mandat odborniku Aleksandru Omoranu, nakon čega je utvrđeno da sednici prisustvuje 29 od 45 odbornika. Gradska uprava, kao i ustanove i preduzeća čiji je osnivač grad Vršac, Gradski muzej, Gradska biblioteka, Narodno pozorište Sterija, Kulturni centar, Dom omladine, Apotekarska ustanova Vršac, Istorijski arhiv Bela crkva, Centar za socijalni rad Vršac, Turistička organizacija i Tehnološki park, podneli su izveštaje o radu koji su usvojeni jednoglasno. Ono što je dobro u svima njima je to da se vidi da korona nije omela aktivnosti brojnih naših ustanova. Iako smo bili u nekom obliku restrikcije, veliki broj, naročito institucija kulture, uspeo je da vrati svoje gledalaštvo, da vrati naše sugrađane u svoje prostorije. Videli ste da je porastao i broj pregleda na društvenim mrežama, pregleda na web stranicama, što je odraz onoga da i ono stanovništvo koje iz bilo kog razloga ne može da prisustvuje određenim događajima ima dostupne sadržaje, što ranijih godina nije bio slučaj. Ono što je značajno je da su sve institucije kulture sprovele programe za različite uzrasne kategorije. Posebno bih pohvalila saradnju sa nacionalnim savetima i poželjela bi im da i u daljem periodu dobijaju nagrade kao ona priznanja koje su oni ovde danas pomenuli iz svoje oblasti. Kada je Centar za socijalni rad u pitanju, znamo da oni imaju i poverene poslove i poslove koji rade vezano za usluge od strane jedinice lokalne samouprave i svih 52.000 naših sugrađana koji borave na našoj teritoriji grada jednog trenutka dođu u neko stanje socijalne potrebe i moraju da se obrate Centru za socijalni rad, bilo za neko prateće rešenje vezano za ostvarivanje nekog drugog prava. Kadrova nikada dosta, međutim ono što je dobro je da je naš centar pre mesec dana ponovo dobio licencu na 6 godina za službu pomoći u kući i da se lokalna samouprava trudi da podrži sve ono što je na dobrobit naših korisnika. Ja se nadam da ćemo mi i u narednom periodu i u narednim godinama imati još bolje izveštaje u radu, još bolju saradnju sa našim institucijama, a sve na dobrobit našeg lokalnog stanovništva, naših sugrađana. Razmatrane su i usvojene informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar za 2021. godinu i data saglasnost na novi cenovnik održavanja i zaštite javnih zelenih površina. Doneta je odluka o izradi izmene i dopune plana detaljne regulacije graničnog prelaza Vatin, kao i više odluka o imovinsko-pravnim odnosima na različitim katastarskim parcelama. Najavljena je izgradnja zatvorenog bazena u Vršcu, jer su se, kako je istaknuto, stekli uslovi za izradu tehničke dokumentacije za ovaj projekat, kao i za izvođenje konkretnih radova. Svi ovi poslovi definisani su usvojenim planom detaljne regulacije dela bloka 13 u Vršcu, koji obuhvata revitalizovani gradski i pomoćni stadion, centar Milenijum i okolinu. Iza Milenijuma imamo deo koji se vodi pod C blok. U tom delu poznato u Vršcu kao rupa, u tom delu će se graditi bazen. Sada je na obrađivaču plana da nam napravi što bolju moguću dokumentaciju i što bolji plan detaljne regulacije kako bi direktno ušli u lokacijske uslove, u izdavanje građevinske dozvole i tako stvorili uslove za izgradnju jednog takvog velelepnog i značajnog objekta, mogu reći, za grad Vršac. Moram da kažem da će ovaj plan detaljne regulacije predvideti i objekat u starom parku, to je kula, ona visoka kula, ona će se, sama kula će se revitalizovati i predstavljaće na neki način ulaz na tribine, jedan od ulaza na tribine u stadion. Usvojeni su program praćenja buke u životnoj sredini i program kontrole kvaliteta vazduha na teritoriji grada za 2022. godinu i data prethodna saglasnost na pravilnik o radu DOO Helvecija Vršac. Razmatrano je i usvojeno više rešenja o razrešenju i imenovanju članova upravnih, nadzornih i školskih odbora, kao i rešenje o razrešenju vršioca dužnosti direktora apotekarske ustanove Apoteka Vršac Dragane Andjić zbog podnete neopozive ostavke i imenovanja na tu funkciju diplomiranog farmaceuta Vukoseve Janković.